Vaše oružje je istina i vaše oružje su činjenice. Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas idemo vidjeti kako možete sluditi narcisa. Ovo me onako znate pitati, tako da malo sam izdvojila, rekapitulirala neke postupke koji vam mogu pomoći. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite. Oslušajte reklame do kraja, možete me počastiti kavom, super zahvala, mali gumb dolje desno. Još uvijek se možete uključiti u edukacijski program Život bez narcisa, samo moj, tako da javite se, također i ako želite individualni rad. Idemo mi na našu temu, znači kako možete sluditi narcisa. Pazite, narcisa je relativno lako sluditi, bitno je samo imati znači onu neku decidiranu namjeru to i učiniti, mada jako često mi narcise sludimo i bez neke istinske namjere. Zašto? Zato što narcisi imaju iznimno krhki ego i njih je lako iritirati. Lako ih je iziritirati jer narcisi u pravilu očekuju da su ljudi u potpunosti povinovani njima. Ono što se narodski kaže, očekuju da im u ljudi uvijek idu niz dlaku. I čim se to barem za mikropotez naruši, oni bivaju iziritirani. Međutim, ako ih uistinu želite sluditi i izluditi, ono što možete napraviti je zahtijevati i pozivati ih na odgovornost, ali na koji način? Znači, ne samo reći, ne samo tvrditi istinu, nego uistinu zahtijevati da narcis preuzme odgovornost. Tu se narcisi iziritiraju, čak se znaju ozbiljno i naljutiti i razjariti. Međutim, vaše oružje je istina i vaše oružje su činjenice. Tako da, ako imate u rukama neoborive činjenice, neoborive i dokazive činjenice, tu ste nepobjedivi i možete izludjeti narcisa. I bitno je samo ne odustati, znači biti ustrajan u tome. Također ćete narcisa izluditi ako mu, odnosno joj, počnete uskraćivati benefite. Narcisi smatraju da su zaslužni svih benefita i smatraju da su drugi ljudi dužni njima služiti i biti im submisivni de facto. Ako im počnete uskraćivati benefite i to u pravilu bude opravdano, narcis se to uistinu počne izluđivati, zato što narcis želi imati moć i kontrolu nad vama, a da pritom i uživa sve benefite koje od vas dobiva, naravno bez ikakvog reciprociteta. Ovo zna biti jako naporno zato što narcisi tu znaju biti iznimno neugodni i oni se uistinu bore povratiti svoju poziciju. Tako da tu morate biti ustrajni, zapravo u svim ovim postupanjima morate biti jako ustrajni. Ono što će narcise isto jako izludjeti je ako se ne date isprovocirati. I to je recimo jako zanimljivo, zato što narcisi vas u pravilu provociraju, narcisi znaju biti iznimno drski, narcisi budu iznimno neugodno manipulativni i oni uistinu žele vas uvući u taj vrtlog svađe. I potrebna je istinska čvrstina karaktera i samodisciplina ne dati se uvući u svađu. I kako se to radi? Tako što jednostavno povučete čvrstu granicu. Znači, kada vidite da vas ta osoba provocira, jednostavno odbijete sudjelovati dalje u razgovoru. I jednostavno tako se i postavite. Znači, decidirano kažete, ja na ovakav način više ne razgovaram. I uistinu prestanete razgovarati. Jer to je trenutak kada narcis se počne boriti i jednostavno vas ne pušta iz tih svojih kanđi manipulacije. Međutim, to je trenutak kada jednostavno ne smijete nastaviti dalje s tim razgovorom, jer tako sebi niste dopustili ući u
svađu i raspravu, jer kako znate, s narcisima mi imamo mlačenje prazne slame i rasprave bez kraja i tu ne postoji rješenje. Nema sretnog ishoda, tako da ne dajte se isprovocirati, jer tako se dobiva argument sa narcisima. Narcisa ćete dalje sluditi i to je zapravo jako slično ovom. Ako mu nagovijestite da gubi moć, zapravo to je znači, to su oni postupci kada jednostavno ih, ono što se kolokvijalno kaže, ne doživljavate, kada jednostavno postupate iz pozicije svog integriteta i ne pridajete važnost njegovim, odnosno njezinim manipulativnim načinima i zapravo ne date se uvući u njegove, odnosno njezine manipulacije. Naravno, sve je to u biti pitanje čvrstih granica, kao što je i postupak kada napustite narcisa. To je nešto što narcisa u pravilu uistinu izluđuje, zato što narcis drži i uvijek smatra kako je ohol, uvijek smatra kako ima moć u odnosu i kako ima kontrolu nad vama. I onda vi odete od te osobe. To je jasni pokazatelj da više ta osoba nema kontrolu nad vama, osobito kada ustrajete u tom odlasku i to je nešto što narcis u pravilu iznimno iritira i jako destabilizira. A ono što im je možda najveći udarac je kada javno obznanite i njihove slabosti i njihove pogreške i njihove promašene poteze. Naravno, tu je bitno da govorite istinu, znači da to što iznosite jesu činjenice koje su neoborive. To je nešto što će narcisu uistinu donijeti ogromnu, ogromnu ozljedu. Međutim, tu se sad otvara pitanje ispravnosti takvog postupanja, odnosno iz one moralne, znači s one moralne perspektive, ono pitanje na koji način vaš život postaje bolji ako pribjegavate, znači tom postupku. Tako da, evo, to su neki postupci kojima vi stvarno možete destabilizirati narcisa i učiniti da on, odnosno ona, izgubi tlo pod nogama. Mogu reći da je tu suština granice, znači kada imate čvrste granice, vi postajete poprilično otporni na manipulaciju i zločinjenje narcisa. Evo, da pače, ostavite u komentaru ako nešto mislite dopuniti ili ako sam ja nešto izostavila. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru. Ako želite raditi sa mnom ili se uključite u edukacije, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!